22-godišnja Kristina Šarić, rođena u Brčkom, u svijet mode zakoračila je u 14. godini, učešćem na takmičenju Elite Model Look. Dvije godine kasnije, dakle sa samo 16 godina, dobija svoj prvi profesionalni angažman u italijanskoj prestonici mode Milanu, gradu u kom je radila sve do početka pandemije koronavirusa. Iako mlada, svoje bogato iskustvo iz svijeta mode odlučila je prenijeti u rodno Brčko, u kome je nedavno pokrenula vlastitu modnu liniju pod nazivom Krisar. O manekenstvu, modi, ličnom razvoju i uspjehu, mlada manekenka govori u ovonedjeljnom izdanju emisije Otisak Puls+.